Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, a mi se danas bavimo jednom vođenom raketom zrak-zemlja koju imamo na raspolaganju na MiG-21. To je raketa H-66 Grom, njezina NATO oznaka je AS-7 Carry, ima domet od nekakvih 10 km, težina je oko 287 kg, u upotrebu je ušla 1968. godine. Metoda navođenja koju koristi je radar, odnosno radarski snop, slično kao na RS-2 US zrak-zrak o kojoj smo govorili. Koje sve postavke moramo podesiti da bismo koristili ovu raketu, ovaj mod u zrak-zemlja. Ovo možemo postaviti u neutralni položaj, okretni prekidač u ovaj kao za S-24 1 i 2, s obzirom da ovu raketu možemo nositi samo na unutarnjim nosačima. Što se ciljnika tiče, ovaj prekidač u donjem položaju, ovaj u gornjem, ovaj u automatskom, a ovaj u žiroskopskom. Za razliku od ostalih oružja zrak-zemlja, Grom traži žiroskopski mod. I konačno radar postavimo u ovaj fixed beam, odnosno mod fiksirane zrake. Postoje dva načina napada ovom raketom. Prvi je da kad otkrijemo cilj vizualno i kada procijenimo da smo u dometu, ispalimo ju, te zatim nastojimo cijelo vrijeme držati ciljnik fiksiran točno na meti. Nije baš jako jednostavno, s obzirom da je avion malo nemiran. Ako to koristimo ovu metodu, potrebno je koristiti i trim i kormilo i vrlo nježnim pokretima palice održavati ciljnik neprekidno na cilju. Možemo ispaliti obje rakete istovremeno, pogotovo jer će nam biti lakše tada ciljati. Ako jedna raketa ostane ispod krila, onda će avion malo vući na tu stranu. Druga metoda je da nakon što otkrijemo cilj, nakon što postavimo ciljnik, to je središte ciljnika na njega, zatim fiksiramo ciljnik bilo ovim gumbom na upravljačkoj palici ili tipkom Enter. U tom slučaju više ne moramo biti usmjereni izravno na cilj, nego samo otprilike u nekakvom općem smjeru leta prema cilju. Bitno je da je unutar radarskog snopa. Mana ove metode je što ako smo pogriješili, ne možemo ciljnik tek tako ispraviti, već morali bismo gasiti radar i onda ponovo pokušati zahvatiti cilj, no međutim to je malo teško izvesti u praksi i vjerojatno bismo trebali odustati od napada i pokušati ponovno. Raketa H-66 inače namijenjena je za napad ili na nekakve pomorske ciljeve, brodove, plovila ili za neke veće kopnene ciljeve kao što su možda skladišta i tome slično. Prilično teško ćete pogoditi mali cilj kao što je tank ili nekakvo vozilo. Da, možda možete ispaliti sa malo veće udaljenosti nego recimo nevođene rakete, ali u praksi ne može se reći da je neka ogromna prednost u odnosu na recimo S-24, pogotovo što profil napada je takav da moramo neprekidno biti u nekakvom blagom poniranju i biti usmjereni na cilj i sami time smo prilično laka meta. Ako postoji jaka protuavionska obrana, onda vrlo je vjerojatno da će nas pogoditi. Ako obrana nije toliko snažna, onda možemo koristiti ovu raketu. Za početak pokazat ćemo onu prvu metodu bez fiksiranja ciljnika, odnosno bez zahvaćanja samog cilja. Sada ćemo pokušati pogoditi jedan brod koji se nalazi usidren u luci ispred nas. Evo, vidimo ga tamo. Ovo je sredina ciljnika. Spaljujemo prvu raketu, drugu i sada pokušavamo što je moguće preciznije održavati ciljnik usmjeren prema brodu.
Prva raketa je promašila, ali druga je pogodila. Sada ćemo pokušati pogoditi spremnike sa kemikalijama koje se nalaze na ovom otoku ispred nas. Drugom metodom, to je metodom fiksiranja ciljnika, odnosno zahvaćanja. Za sad ih još ne vidimo. Evo, sada se već mogu vidjeti, međutim još uvijek je prilično daleko da bismo mogli fiksirati cilj. Znači, opet koristimo trim, koristimo kormilo i vrlo blage pokrete palicom. Kao što vidite, ciljnik prilično bježi. Fiksirali smo ne baš najsjajnije, ispaljujemo rakete. I to izgleda pogodak. Što ste vidjeli, da bi se efikasno pogodilo ovom metodom sa raketom Grom, čak jedan ovako prilično veliki cilj, potrebno je prići vrlo blizu meti. Zapravo tek smo na nešto većoj udaljenosti nego što bismo ju napali sa recimo raketom S-24. Znači, efikasnost ove rakete je zapravo relativno ograničena. Evo vidimo oštećeni spremnik, to jest uništeni. I to je bilo to što se tiče gađanja raketom Grom. Ako vam se video svidio, znate proceduru, kliknite na gumb like. To je izuzetno bitno za kanal. Ako se niste pretplatili, pretplatite se i nastavite nas pratiti.